Iza mojih leđa nalazi se zgrada u kojoj je smješteno Ministarstvo zdravstva Unsko-sanskog kantona. Upravo u njoj je jutros po nalogu tužilaštva Unsko-sanskog kantona uhapšen kantonalni ministar Muris Halkić. Informacija je to koju nam je potvrdila i portparolka tužilaštva Irena Marjanović-Čavkić. A ono što je kazalo u izjavi za medije jeste da se Halkiću na teret stavlja da je počinio krivično djelo zloupotrebe položaja u sticaju s krivičnim djelom neizvršenja sudske odluke. Predlažem da u nastavku poslušamo izjavu. Naime, sumnja se da u periodu dužem od 2 mjeseca osumnjičeni nije izvršio sudsku odluku o izricanju mjera zabrane jednom pravnom licu, što je imalo za posljedicu uticaj na istragu tužilaštva u drugom predmetu. Više informacija svakako bit će poznato sutra kada Halkića ispita postupajući tužilac. To je sve ono što su nam u ovom trenutku mogli kazati iz tužilaštva Unsko-sanskog kantona. Iz Bihaća za Dnevnik 2, Armin Pašić i Muhamed Pehović.